yes, I should be the first to greet you, apart from the delegation meeting, also along short lines of mutual interest. So once again, thanks so much. It's great to see you. Enjoying. We had very frequent meetings also by the speaker of the Montenegro parliamentary delegation to parliamentary assembly of the Council of Europe. Veliko mi je zadovoljstvo da sam danas u prilici da budem domaćin ministru za evropske poslove vladi Turske, ministru Čavuşoğlu, i da ovom prilikom dakle, nastavimo vrlo intenzivnu saradnju i komunikaciju na planu evropskih integracija naše dvije zemlje. Ovo je bila takođe prilika da, kao što ste imali mogućnost upravo da vidite, potpišemo i protokol o saradnji u oblasti evropskih integracija, koji će predstavljati okvir za dalju saradnju u ovoj oblasti. I ono što je naša obaveza, kao što smo se dogovorili na maločas završenom sastanku, jeste da se potrudimo da što skorije udahnemo potpuno život ovom protokolu, odnosno identifikujemo oblasti u kojima ćemo obezbijediti njegovu primjenu. Međutim, ovo je bila prilika i da razmotrimo sve ono što se tiče saradnje naših zemalja i prilika da zahvalim ministru Čavuşoğlu na podršci koju Turska daje Crnoj Gori kada su u pitanju evropske integracije i, rekao bih, evroatlantske integracije kao snažan zagovornik proširenja NATO-a. U tom smislu zahvalan sam svim inicijativama koje dolaze strane Turske, koje znače održavanje ove teme u potpunosti u fokusu zemalja članica, te je ovaj sastanak bila prilika i na tu temu da razmenimo mišljenja i informacije u kontekstu daljih aktivnosti. Evropski put jedne i druge zemlje je, da kažem, definisan našom komunikacijom sa Briselom. Ovo je bila prilika da kolegu ministra informišem o našem pregovaračkom procesu, gdje se u ovom trenutku nalazimo i šta očekujemo, uključujući i međuvladnu konferenciju koja se planira za koju sedmicu, na kojoj ćemo otvoriti još nekoliko pregovaračkih poglavlja, pa tako do kraja godine i u narednom periodu. I iskoristio sam priliku da čestitam kolegi na nedavnom otvaranju poglavlja 22, regionalna politika i koordinacija strukturnih mehanizama. Nakon tri godine vjerujem da će ovo dati novi zamah pregovaračkom procesu Turske i u tom smislu želim ministru Čavuşoğlu želim mu puno uspjeha u nastavku pregovora i intenzivniji procesu u narednom periodu. Kao što smo imali prilike da na sastanku razgovaramo, ocijenili smo su bilateralni odnosi naših zemalja odlični, saradnja u mnogim oblastima u usponu, dakle kako ekonomska, tako i saradnja u oblasti kulture, obrazovanja, naučna saradnja, i vjerujem da u narednom periodu ćemo biti u prilici da o daljem rastu te saradnje svjedočimo kroz nove sporazume koji će biti potpisani, odnosno u ekonomskom smislu kroz dalji rast razmjene koju očekujemo u mnogim oblastima. Još jednom želim da istaknem značaj otvaranja Turskog kulturnog centra Yunus Emre u Crnoj Gori. Nadam se da ćemo razgovore o uspostavljanju kulturnog centra dovesti vrlo brzo do samog kraja i na taj način postaći saradnju i u oblasti, vrlo konkretnu saradnju, ili postaći nastavak vrlo konkretne saradnje u oblasti
kulture. Dakle, još jednom, zahvalnost za vašu posjetu, vrlo sadržajne razgovore i uz očekivanje da ćemo u narednom periodu nastaviti sa intenzivnom saradnjom. Zahvaljujem se. Değerli dostum, uvaženi prijatelji, değerli dışişleri bakanı, uvaženi ministre vanjskih poslova i evropskih integracija Crne Gore, nazik davetiniz için çok prije svega želim da vam se zahvalim na srdačnoj bir kere daha pozivnici. Karadağ'da bulunmaktan çok büyük bir mutluluk duyuyorum. I želim da istaknem veliko zadovoljstvo što se danas nalazim u zvaničnoj posjeti Crnoj Gori. Gerçekten Türkiye ile Karadağ arasındaki naravno želim da istaknem takođe i to da su odnosi između Crne Gore i Turske na izvanrednom nivou i samim tim recimo skoro svaki mjesec imamo visoke predstavnike naših zemalja, naše zemlje, dakle ministre koji dolaze i posjećuju Crnu Goru, dakle u posljednjoj godini zaista broj onih koji su posjetili Crnu Goru je zaista velik. Mükemmel olan siyasi ilişkilerimizin yanında pored naših savršenih političkih odnosa želimo zaista trebamo da uložimo i trud kako bismo unaprijedili naše ekonomske odnose. I bit će nam zaista da zadovoljstvo da poboljšamo tu našu ekonomsku saradnju kako međusobnim investiranjem u Turskoj i Crnoj Gori, tako i sa razmjenom trgovinskih roba. Kültürel ilişkilerimizde son derece i naravno naši kulturni odnosi su također na izvanrednom nivou i nadam se da će otvaranje samo kulturnog centra UNCMR u Podgorici i doprinijeti da se ti kulturni odnosi još više intenziviraju, ojačaju. Türkiye olarak Karadağ'ın bağımsızlığını kazandığı yıldan bu yana od samog proglašenja nezavisnosti Crne Gore 2006. godine pa sve do danas podržavamo i sa zadovoljstvom gledamo na sve ono što Crna Gora radi na svom unapređenju. I naravno Crna Gora je sa svim reformama koje je realizovala naravno postakla i razvoj kako politički tako i ekonomski razvoj i naravno Crna Gora zauzima jedno posebno mjesto u međunarodnim organizacijama. Naravno dok sam bio još prisutan u parlamentarnoj skupštini OEPS-a, tako da Crna Gora je u to vrijeme i postala članica ove institucije i mogu reći da je za kratko vrijeme zauzela posebno mjesto. Bir üye ülke haline gelmiştir. Ve Avrupa Birliği ile müzakere süreci naravno, başladı. U toku pregovora sa Europskom unijom Crna Gora također postigla veliki uspjeh, znači otvorila 9 poglavlja, 2 poglavlja već zatvorila. Ve biz i mi želimo i podržavamo da Crna Gora što skorije vrijeme postane dio Europske unije. NATO i naravno Republika Turska daje potpunu podršku Crnoj Gori da Crna Gora postane član NATO. Karadağ'ın Avrupa i naravno članstvo Crne Gore u euroatlantske integracije i ne samo Crne Gore već i cijelog regiona zaista odnosno zapadnog Balkana zaista predstavlja veliku važnost kada je u pitanju uspostavljanja i očuvanja bezbjednosti i stabilnosti. Karadağ'ın i naravno podržavamo i inicijativu zapadnog Balkana güçlü bir şekilde destekliyoruz ve bugün çok değerli dışişleri bakanımız i naravno protokol o saradnji koji je potpisan danas između Ministarstva vanjskih poslova i evropske integracije Crne Gore i Ministarstva evropskih poslova Republike Turske nadamo se da će dati svoj doprinos ve Avrupa Birliği i naravno to će pomoći u razmjenu iskustava u procesu pristupanja Evropskoj uniji i međusobnom podržavanju ve birbirimize destek olacağız ve i naravno radit ćemo na zajedničkim projektima. Bugün imzaladığımız işbirliği protokolü i naravno protokolu o saradnji koji smo danas potpisali neće samo stati na papiru, već ćemo se truditi da i to zaživi, znači da to realizujemo. Çok değerli bakanımızla çalışacağız. Karadağ'da želim ponovno da istaknem veliko zadovoljstvo što se danas nalazim u Crnoj Gori i želim da istaknem da sve zvanične posjete koje su do sada realizovane u Crnoj Gori, znači sa posjetom naravno i predsjednika Republike Turske i njegove delegacije, zaista su bile uspješne. I naravno na najbolji način smo osjetili gostoprimstvo i prijateljstvo crnogorskog naroda. Još jednom želim da se zahvalim.